Dobro večer, ovo je Presing. U doba masovnih odlazaka iz Bosne i Hercegovine, čovjek koji je ostvario američki san, odlučio je da se vrati u domovinu. U Americi je zaradio slavu i novac kao ekspert informacionih tehnologija. Ovdje ulazi u politiku i bit će nezavisni kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda Bošnjaka. Ekspert za umjetnu inteligenciju i nove organizacione forme, profesor i direktor Instituta za kompleksne sisteme Univerziteta Sjeverna Karolina u Šarloti, Mirsad Hadžikadić. Gost je Presinga. Dobro večer, profesore, dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Mirsad. Vaše ime, profesore, dobiva neku posebnu simboliku u ovom nestabilnom vremenu kada se čak prijeti i novim sukobima. Vidio sam vaš predizborni spot u kojem ističete to mir sad. Šta ste htjeli time poručiti? Pa znači da jedna od osnovnih ingerencija člana predsjedništva je da se bavi pitanjima bezbjednosti, sigurnosti države. I tokom vremena ovih godina, 20 zadnjih godina, kada me Amerikanci pitaju šta znači to ime, ja sam uvijek prevodio upravo tako, mir sada. Jer nisam, prvo im kažem, to je samo ime, a onda sam im govorio da je to ima nekako značenje. Ali to je ovaj moment u kojem se nalazimo, zaista. Ljudi počinju da govore o ratu, o zeckoj i oružjem. I htio sam samo da pošaljem poruku da nije vrijeme za to, nije nikada vrijeme za rat. Mir je nešto što nam treba i pogotovo nam treba sada. Šta je trebalo jednom američkom profesoru, osnivaču i dekanu naprednog univerziteta, predsjedniku Bosansko-hercegovačko-američke akademije nauka i umjetnosti, jednom od osnivača Savjetodavnog vijeća za Bosnu i Hercegovinu, da napusti sve to gore i da se vrati u ovu našu Bosnu i Hercegovinu ovdje iz koje armija ljudi odlazi skoro svakodnevno? Bio mi je potreban duševni mir. Jer čovjek u jednom momentu shvati da ima nešto što je više od njega samoga i da mora da odgovori na taj poziv. Već 15 godina se spremam za nešto, nisam znao za šta. Odlazio sam, otišao na Harvard, ostavio univerzitet 1 godinu dana da bi se bavio javnom administracijom. Moja šefica koja je prorektor za nastavu ovih godina nikada nije shvatila zašto sam ja to uradio. Sada kad sam joj objasnio da je ovo što želim da uradim sljedeće, kaže sad mi je jasno. Sad mi je jasno šta si ti radio prošlih 10 pa i 15 godina. Znači ovo nije bila slučajna odluka, nego ste se pripremili već dugo? Ja nisam se svjesna, ovo je bila nesvjesna priprema. I tako je taj nekakav nemir unutra koji kaže jesi, postigao si ovo, ali nije dovoljno. Nešto ima u nama što nas jede. I to je osjećaj odgovornosti, obaveze. Sve ono što mi napravimo zaista nije naše. Neko nas je napravio ovakvi kakvi smo. A priroda, pa onda društvo. Od porodice, prijatelja, države u kojoj se nalazimo. I na kraju da čovjek kaže, znate šta, ovo je samo moje. Ja sam ovo radio je cinično. Nije tačno. Svi smo mi, i ova država, i Amerika, i prijatelji učestvovali u tome. U nekom momentu čovjek shvati da je to i ne može se osjećati kompletnim dok ne odgovori na taj zov. I ja sam se osjećati nemiran kao čovjek. Vi ste se prošle sedmice vratili, ako sam u pravu. Prošle sedmice vratio se u Bosnu i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini. Kako je to izgledalo, saopštavanje te odluke članovima porodice, evo kolegama na univerzitetu, prijateljima? Jesu li rekli pa jesi li normalan, šta ćeš dole, kao što uglavnom govore ljudima kad kažu da će se vratiti, ili ipak bilo razumijevanja? Jesi li normalan, to je bio odgovor za mnoge ljude koji žive u Bosni i Hercegovini kada sam im rekao. Porodica je bila drugačija. Porodica je se brinula malo o meni, o sigurnosti nekakvoj, o blaćenju, o uništavanju karaktera. Amerikanci su potpuno drugačiji. Amerikanci su rekli svaka čast. A, tako? Interesantno. Amerikanci su tako to divno prihvatili od moga šefa pa nadalje rektora univerziteta. Pa eto, ja sam bio tamo u medijima, na CBS, NBC, NPR, sve ove televizijske kompanije su imale nekakav razgovor sa mnom. I uvijek je bio prijatelj, profesionalne kolege. Toliko sam email poruka dobio. Mogu vam reći, ni jedna jedina nije bila zašto. Sve su bile, svaka čast, čestitamo. Ovo je veliki izazov. Od Amerikanaca? Od Amerikanaca. A od Bosanaca? Bosanaca je bilo, pa zar ne znaš gdje dolaziš, kako ćeš se boriti sa ovim vukovima, a imaš sve, pa ljudi odlaze odavde i ne shvataju da smo mi svi odgovorni.
A stvarno, kako ćete se boriti s ovim vukovima, političkim liscima koji su na sceni, evo već neki 10, neki 20 i više godina? Slušao sam komentare o vama, kažu pa fin je on, onako simpatičan je, ali nema šanse u ovom političkom bosanskom blatu. Kako ćete se boriti s njim? To sam čuo, oni su vukovi, ti si fin, dobar, odličan kandidat, ali ne možeš sa njima. Međutim, nije to tačno. Tačno je da su ih ljudi izabrali i oni su na ovim pozicijama zato što su ljudi glasali za njih. Međutim, kako su ih izglasali, tako i mogu iskinuti sa ovih pozicija. Moja taktika je sljedeća, da napravim pokret, da izazovem promjenu razmišljanja ljudi, da shvate da mogu, ali da je svaki pojedinac odgovoran. I ako svaka osoba koja misli drugačije zaista glasa, ovi ljudi koji su sada na vlasti neće biti na vlasti. To vam garantujem. I vi donosite tu američku nadu u ovu zemlju. Jeste li vi američki čovjek? I to su komentari koje sam čuo da dolazite vi, da vas žele postaviti neke američke institucije u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Šta je od toga tačno? Nisam američki čovjek. Niko iz Amerike me ne daje mi nekakvu finansijsku ili logističku podršku. To nije tačno. Tačno je jedino da jesam američki građanin, imam dvojno državljanstvo, a volio bih ja da imam američku podršku. Iskreno rečeno, u smislu, imam ja američku podršku u smislu da je ova ideja dobra, kao što i svaki kandidat koji je za uspješnu Bosnu i Hercegovinu ima podršku u Sjedinjenim Američkih Država. To je tačno. Ali da neko stoji iza mene, to nije tačno. Ja bih volio, imao bih organizaciju, imao bih infrastrukturu, imao bih novac da radim ono što želim da bi se promjena napravila brže. Međutim, ja gradim ovaj pokret iz početka. Jeste li razgovarali s nekim od Amerikanaca? Mislim na sadašnju strukturu vlasti? Jedino što sam razgovarao, kada sam donosio odluku, razgovarao sam putem telefona sa Hojtijom, koji je neformalan razgovor, nikakva podrška, to nije bila velika. Normalan razgovor čovjeka koji ima veliko iskustvo u Bosni i Hercegovini, koji mi je rekao otprilike da svaka nova osoba donosi svježinu koju treba ovoj državi i to je to. Razgovarao sam isto kad sam došao ovdje, otišao sam u ambasadu, razgovarao sa političkim savjetnikom koji isto je bilo samo razgovor o stanju u Bosni i Hercegovini. Nije to bio znak nekakve podrške ili da sam ja njihov čovjek. Ne bježim ja od njega, mislim da su Amerikanci izuzetno važni za razvoj, za funkcionalni razvoj Bosne i Hercegovine. Mislim da su ključni faktor, ali oni ne mogu podržavati jednog ili drugog kandidata. Oni su za sveobuhvatni razvoj Bosne i Hercegovine sa svim ljudima uključeni koji mogu doprinijeti. Hoće li ljudi ovdje razumjeti šta vi njima želite reći? Vidio sam opet, kažem, u tom vašem predizbornom spotu da promovirate dogovor. A ovdje se već godinama promovira svađa. Svi govore da se ne može ništa dogovoriti, da se trebamo razići. Vi dolazite s idejom o dogovoru koji će spasiti Bosnu i Hercegovinu. E sad, kakav dogovor, s kim i kako? Evo jedan primjer i onda odgovor na pitanje. Prije nekoliko dana bio sam u STC-u, počeli smo prikupljali potpise. Ja sam bio tamo, dolaze dva studenta. Jedan je malo više zainteresiran, drugi stoji po strani. Ja njemu pričam i kažem, mogu vam nešto objasniti, odgovoriti na neko pitanje? Ma, nisam ja zainteresiran za politiku. Dobro, ali ste ovdje. Sad, da vam kažem nešto o sebi, pa ajde, može. 10 minuta smo im pričali. I rekao, hoćeš li potpisati? Kaže, ne bih, nemam ni lične karte. Dobro, rekao, hvala lijepo, ali bilo bi dobro da se uključite u politiku na neki način. Nakon 3 sata izlazim iz SCC-a, on dolazi, njih dvojica, oba dvojica. I on prilazi meni i kaže, profesor Hadžigadić, otišao sam kući, pogledao vašu Facebook stranicu, platformu za progres, pregledao sve što se moglo pregledati i znam potpuno što želite da ostvarite. Ja rekao, šta je to? Recite im da znam. Kaže, vi govorite o iskri promjene u svakom čovjeku i obaveze svakog čovjeka da doprinese promjene. I on meni kaže, ja sam jedna iskra. I u tom momentu ja sam htio da zaplačem, jer to je to, iskra od čovjeka do čovjeka da bi se na kraj napravio plamen
mirnodopskim putem glasanja, da bi se to promjena razmišljanja dovela do promjene u državi. Kako ću se ja boriti sa njima? Znate šta se dešava ovdje? Tačno, svi govore o mržnji zato što im je to jedini način da dođu do vlasti. Oni ne znaju da razvijaju ekonomiju, ne znaju da razvijaju društvo. Ali mogu blaćenje jedni i drugi. Izazivanje straha od onih drugih drugačijih, oni ostaju na vlasti. Ali pogledajte šta se dešava u našim uslovima. Kada neko nešto kaže, recimo iz Republike Srpske, u ovom konkretnom slučaju Dodik, naši političari jednostavno skoče, reaguju na to što se dešava. I tako stalno. Tempiranje nekakvih izjava, odgovori i to je to način na koji mi razgovaramo. Evo, kako biste vi s jednim robusnim Dodikom koji, vjerovatno imajući u vidu njegovu dosadašnju političku praksu, ne bi prezao od toga da vam kaže bilo šta. Kako biste vi, eto, ako se nađete u predsjedništvu s njim, kako biste radili, rješavali stvari? Ili evo sa Draganom Čovićem? Znate šta, oni su, ono kako ja vidim, kako mi reagujemo, kako Bošnjaci u ovom slučaju reaguje, reaktivno na ono što se dešava sa druge dvije strane. Ja mislim, moj pristup je bio proaktivan. Mi smo objavili plan Bosna i Hercegovina 2030. Ima tamo nekih tačaka koje govore o ciljevima koje želimo da ostvarimo da bi država bila funkcionalna. Moj cilj je upravo to. Imam to pred sobom, proaktivno. Razgovarati sa Čovićem, Dodikom. Na koji način, molim vas, ovo što mene interesuje, ovo što je interes u Bosni i Hercegovini, svih naroda i narodnosti, i uključujući i vas, ovo što meni treba. Šta vama treba da biste vi ostvarili nešto što vi mislite da vašem narodu treba u okviru Bosne i Hercegovine? Da vidimo šta može da se uradi. A ja ću pokazati razumijevanje. Ja ću pokazati volju, želju za razgovorom. Ali sve u funkciji osnovnih ciljeva razvoja države. Ukoliko se možemo naći, naći ćemo se. Ako se ne možete naći? Ako se ne možemo naći, ako oni urade nešto što je zaista protiv interesa Bosne i Hercegovine, sada, postoji sudski sistem. Tužit ću koga treba ako treba. Postoji, ja ću se obratiti svim stanovnicima Bosne i Hercegovine, čak i njihovim ljudima iz njihovog naroda i drugih narodnosti. Razgovarat ću sa predstavnicima srpskog političkog života, Hrvatskog, Evropskom unijom, Amerikom. Reagovat ću u novinama samo onda kada je zaista neophodno. Kada je neophodno pokazati da ovo zaista ne može. Uglavnom ćemo razgovarati za zatvorenih vrata. Telefon sastati, molim te, ovo zaista ti ne treba. Ali je na kraju krajeva... baš će vas Dodik poslušati. Kad mu kažete ovo ti zaista... Ni Dodik, ni Čović nisu... Ja ne vjerujem da su nacionalisti. Ja mislim da su oni praktičari, pragmatisti kojima je njihov interes skoro najvažniji. Onda to se prenosi na interes naroda. Na kraju pogledajte kako je njima, kako je narod. Mislim da se može razgovarati negdje neće moći, negdje će se morati prisiliti, ali imaju i oni svoje sponzore. Nisu ni oni ti koji odlučuju. A ko su njihovi sponzori? Pa u ovom slučaju stvarno Srbija i Hrvatska, ali isto tako oni moraju da se nađu u europskom okruženju, isto tako kao i moraju da razgovaraju sa Sjedinjenim Američkim Državama. Vi ćete biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda Bošnjaka. Ali sudeći prema ovome što čujemo od vas večeras u emisiji, tražit ćete glasove od svih. Prema postojećem ustavu i zakonima, izbornom zakonu, za vas mogu glasati svi građani federacije koji imaju pravo glasa. Hoćete li se vi obraćati samo Bošnjacima ili Srbima, Hrvatima i svim ostalim? Ja se neću obraćati samo Bošnjacima, svima u federaciji, svima u cijeloj Bosni i Hercegovini, čak i u Republici Srpskoj. Druga tribina koju sam uradio nakon Tuzle bila je Banja Luka. I razlog tome je što ja želim da dođe do promjene svijesti svuda, čak i u Republici Srpskoj. Vi ste živjeli, dok ste živjeli u Bosni i Hercegovini u Banja Luci? Tamo sam rođen. I živio sam u Banja Luci do fakulteta. I šta su vam rekli vaši nekadašnji sugrađani kad su vas vidjeli nakon toliko godina? Je li tu bilo i Srba koji su vas podržali? Bilo je Srba, bilo je Hrvata, bilo je normalno Bošnjaka. Došli su ljudi iz moje gimnazije, moja generacija sa kojima smo razgovarali otvoreno. Pitanja su postavljali jedni drugi. To je trajalo 3 sata. Na kraju ljudi koji su bili i možda najkritičniji u smislu šta je to što ja nudim, kako može da dođe do nekog pomirenja naroda ili bar bolje saradnje. Na kraju su ostali rekli svaka čast. Čestitam, hvala na ponudi. Ja govorim o budućnosti, ne o prošlosti, zaista. Mislim da način na koji smo došli
ako smo došli u ovu situaciju na neki način, postoji način da izađemo iz ove situacije. Kad ja razgovaram sa ljudima, i ovih dana bio sam na cesti često zato što smo skupljali potpise. Koliko ljudi prišlo? Svih naroda i narodnosti, vjera. I razgovarali smo o nekoj normalnoj Bosni i Hercegovini gdje ćemo svi razgovarati. Sinoć je bio jedan iftar gdje smo sjedili sa predstavnicima zaista multikulturalne Bosne i Hercegovine. I kako je bilo divno čuti te različite glasove, ali svi u interesu Bosne i Hercegovine, možda različiti putevi, ali normalan razgovor. Ja mislim da je više, zaista sam ubijeđen, da je više onih koji žele dobro Bosni i Hercegovini, samo danas u današnjoj Bosni i Hercegovini nemaju platformu kroz koju će se izraziti. Nemaju platformu, a svjetski smo rekorder po broju političkih stranaka. Sad kad bi mnoge stranke pitali za program, mislim da bi ovako stao na jedan list papira. Ovo hoću da vas pitam. U Bosni i Hercegovini, čast izuzecima, u politiku uglavnom ulaze neostvareni ljudi da bi se ostvarili kroz stranku i naravno zbog novca i moći. Zašto vi ulazite u politiku? Vi ste ostvaren čovjek, imate novac, imate pozicije, sve te u Americi koje ste evo ostavili. Šta je vaš motiv da uđete u politiku? Je li to onaj američki fol da nakon što se čovjek realizirao, eto uradi nešto i za domovinu? Pa nije zaista. Mene su dugo vremena u Americi pitali kada ću se uključiti u američku politiku, zato što su mislili da imam način na koji mogu razgovarati sa svim ljudima. I mogu reći da je to tačno. Ja volim razgovarati sa svim ljudima. Međutim, u ovom slučaju zaista je činjenica to da nešto iznutra me izjeda da nisam dovoljno uradio. Godinama sam ja dolazio u Bosnu i Hercegovinu, nekada 4 puta, da bi se nešto uradilo, pokrenulo. Razgovarao od ministara do rektora univerziteta i dovodio delegacije iz Amerike. I uvijek su mi govorili, lako je to, ne ide to, dođi ovamo. Ja sam kao, evo me, tu sam. Hoću da uradim, hoću nešto da doprinesem. Moja želja, ili nijet što bi rekli, je da ja uradim ono što ja mogu. A narod će odlučiti je li to ili je li to što je dovoljno. Novčano, financijski sigurno nije, ja ću imati 10 puta i više manju platu ovdje nego što sam imao tamo. Imao sam ja tamo i utjecaj u državi Sjevernoj Karolini. Ja ne znam da je bilo osobe koja je na nekoj poziciji da ja nisam znao, jer sam morao to znati kroz razvoj univerziteta na kojem sam se nalazio. Utjecaj mi ne treba novac, samo želja da ja znam da sam ja kao osoba, građanin Bosne i Hercegovine, doprinio domovini ono sa čime sam ja mogao da doprinesem. Oni koji žele umanjiti vaš značaj navode primjere Panića iz bivše Jugoslavije, koji je također bio povratnik iz Amerike, Oreškovića koji je u Hrvatskoj bio kratko premijer. Kao nisu oni uspjeli, pa neće moći ni Hadžikadić kao povratnik sa zapada. Šta ćete vi ponuditi ljudima ovdje, a da im to već do sad nisu ponudili u ovih skoro 30 godina vlastodržci razni? Panića i ostali, pogotovo Panića, došao i rekao, ovako se to treba raditi, ja sam naučio američki sistem, dokazao se tamo, ja znam bolje. Nisam ja tako došao. Ja nisam došao kao Amerikanac. Ja sam došao zaista kao Bosanac koji je obogaćen jednim iskustvom. Ali više nego išta drugo. Ja znam da slušam i razumijem. I to je ono što želim da uradim. Razumijem situaciju na najbolji mogući način. Iskoristim moje iskustvo, ali da je primijenim ovdje u Bosni i Hercegovini, koje je potpuno drugačije nego je američko. Razlika moja i njih je da ja ne želim da nametnem drugi sistem, nego samo da iskoristim moja iskustva da poboljšam ovaj sistem ovdje. Vi ste ekspert za kompleksne sisteme. Ja mislim da ne postoji kompleksniji od bosansko-hercegovačkog. Ima li profesore neki algoritam, neki kod kompjuterski koji bi se moglo ubaciti ovo naše sve ovdje, pa da se nekako izađe, da izađemo i izrodi se neka normalna zemlja, da se pojavi neki hepek koji će nas sve smiriti i usmjeriti na pravi put? Znate što je interesantno? Kompleksni sistem, definicija kompleksnih sistema je da razlog za njihovu kompleksnost je jednostavnost
jednog ili dva pravila koji definišu taj kompleksni sistem. Svaki kompleksni sistem, mada je to čudno reći, je definisan jednostavnošću. U ovom slučaju jednostavnošću rješenja. Recimo, pretpostavite da u ovoj državi svi žele dobro Bosni i Hercegovini, bez obzira ko su šta su. Srbi, Hrvati, Bošnjaci i ostali. Ja garantujem da bi za godinu dana mi imali sređenu državu. Jedna je stvar, kako da privolimo te ljude da žele Bosnu i Hercegovinu, da je napravi funkcionalnom, da se osjećaju kao Bosanci. I to je jedna stvar, osnovna stvar. Ali dobro, to ne možete kompjuterom riješiti. Vi, koristeći tu nekakvu umjetnu inteligenciju, pravite rješenja za nove organizacije. Evo, Bosna i Hercegovina ima problem u mnogo čemu. Kako koristeći umjetnu inteligenciju riješiti? Vi kažete, moglo bi nešto se staviti tako. I ljudi ne vole Bosnu i Hercegovinu. Dio ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini ne vole. To ne može promijeniti kompjuter. Nego stvarni pokreti u društvu. Jeste, ne može promijeniti kompjuter, to je tačno. Ali pogledate, sve simulacije koje smo mi radili ukazuju na ogromnu odgovornost elita i ogromni uticaj neangažovanih masa koje vjeruju tim elitama apsolutno potpuno. U svakom smislu. Sada, ako mi nemamo tu elitu ili odgovarajuću, sad govorimo o bošnjačkoj strani, ili odgovarajuću bošnjačku ili probosansku, to znači da je treba razviti na takav način da može da doprinese jakoj Bosni i Hercegovini. Bogić Bogićević neki dan govori o odgovornosti Bošnjaka, recimo za Bosnu i Hercegovinu, zato što su najbrojniji. I evo, napali su ga zbog toga. Ovdje u ovom studiju rekao... I napali su ga zbog toga, ali je zaista tačno da u ovoj državi Bošnjaci, jer su najbrojniji, imaju određenu odgovornost. Iako se drugi ponašaju drugačije na način koji nije odgovarajući. To ne znači da i mi trebamo odgovarati na isti način, jer ova Bosna i Hercegovina, ovo je jedino što imamo. Tačno je da je niko je ne može dati i osim Bošnjaka ili da se nešto drugo desi. I to se neće nikada desiti. Bosna i Hercegovina će uvijek biti, ali ne može ni biti bez i Srba i Hrvata. Mi smo tu zajedno. Jedan od te analize kompleksnih sistema isto kaže da je izuzetno važan uticaj sa strane. Kad bismo sklonili uticaj Srbije i Hrvatske, mi ne bismo imali problema ovdje. I to je tačno. Isto je tačno da se dešavaju nacionalistički procesi i u toj Srbiji i u toj Hrvatskoj. Evropa bi mogla mnogo da utiče da to suzbije. Ako se to suzbije, desit će se mnogo dobrih stvari ovdje. Neki dan su ljudi govorili o prijemu Evropske unije u paketu. Da se to desilo, Bosna i Hercegovina bi imala mnogo manjih problema. Prijem u Evropskoj uniji u paketu zajedno i Hrvatske, i Srbije, i Bosne i Hercegovine i tako da. Govorite o uticaju sa strane, prije svega Srbije i Hrvatske, ali profesori i dijaspora bosansko-hercegovačka jako može utjecati na stanje u ovoj zemlji. Evo podatak od jutros iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine govore da od Amerike do Australije živi tačno, pazite ovo, 1.670.000 ljudi porijeklom iz ove zemlje. A ako se uzme u obzir druga i treća generacija, onda je to preko 2 miliona ljudi vani. Znači cijela jedna Bosna i Hercegovina. Sad, kako privoliti ljude, naše ljude koji žive vani da glasaju? Nisu zainteresirani da glasaju. Porazni su podaci o broju Bosanaca i Hercegovaca koji žive vani, koji su se registrirali za izbore 2010. i 2014. 2010. 30.000 se registriralo, glasalo 20 i nešto, 2014. 40.000, glasalo 28. A moglo bi da glasa više stotina hiljada ljudi, možda čak presudno da utiču na rezultate izbora u Bosni i Hercegovini. Pitamo se ovo prije svega imajući u vidu to da dijaspora godišnje pošalje, ono što je zvanično, a nezvanično vjerovatno i više, 3 milijarde maraka u ovu zemlju. Ima li ta dijaspora pravo, pa možda čak i obavezu, da se pita malo ko će ovdje vladati? Apsolutno tačno. Ljudi nekada kažu, evo ga, došao je čovjek iz dijaspore, on je kandidat dijaspore. To nije tačno. Ja sam došao iz dijaspore, ali isto tako ne bježim od dijaspore jer znam da smo mi jedno tijelo. Bosna i Hercegovina i naša dijaspora. Potencijal ne koristimo uopšte. Jedino novac taj ko dolazi, to je tačno. Ona je glasala na početku, ja mislim da je na prvim izborima nakon rata, ja mislim da je bilo preko
400 i nešto hiljada ljudi koji su glasali. Tačno je da dijaspora može da promijeni mnogo, ali je tačno da mi ne dajemo im priliku, jer smo napravili zaista, otežano je glasanje. Registracija je teška, a onda nije lako ni glasati. Sve to dopisnim putem. I onda se glasovi gube, onda ne dođu na pravu adresu, onda dođe i 500 na jednu adresu, onda ne podijeli se gdje treba. Imamo osjećaj da se sve čini da ta dijaspora ne može da glasa, da im se ne da prilika da glasa. Ja sam baš tražio... Da to učini neko iz Bosne i Hercegovine? Neko iz Bosne i Hercegovine. Ja sam poslao dopis, zaista, od Centralnoj izbornoj komisiji i parlamentu. Tražio sam premijeru, tražio sam da se uvede elektronsko glasanje ili, ako se ne može to, dok se to ne uvede i za dijasporu, da se omogući da dijaspora glasa u većim mjestima u dijaspori. Da to još dan danas nisu odgovorili. A su zainteresirani ljudi koji žive van? Evo, vi dolazite upravo iz Amerike. Žele li ljudi uopšte da glasaju za izbore u Bosni i Hercegovini? Apsolutno. Tačno je da je malo to nekad teže zato što su oni uključeni u američki život i onda postane onaj lagodni život i čovjek ima toliko obaveza. Ali pazite, sad je taj proces 2-3 mjeseca da se to uradi. Mora se doći ovamo ako nemate cipsa u karticu, pa ti se izvadi kartica, pa onda vam pošaljete zahtjev poštom. Nije lako. Par mjeseci treba, za razliku od 15 minuta čovjek ode i da glasa. Napravili su sve što su mogli da se oteža onima koji bi mogli promijeniti strukturu ove države da to zaista uradi. Ali je, opet pominjem Bogićevića, njegovu izjavu reprezentacije i zaista je tačno. Mi imamo izuzetne ljude svuda koji bi mogli da doprinesu. To je zanimljivo. Evo, pominjete Bogića već 2 puta. Ja želio sam to upravo da vas pitam. Rekao je u ovoj emisiji pretprošle sedmice da je nezamislivo da u fudbalskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine i u bilo kojoj sportskoj reprezentaciji ne igraju naši ljudi koji žive vani. A zašto je onda zamislivo da naši ljudi koji su se ostvarili u nauci, biznisu, pa i politici vani, ne mogu učestvovati u životu, političkom životu u Bosni i Hercegovini i mijenjati stvari? Šta vi mislite zašto je to tako? Tačno, teško je to objasniti. Ja vjerujem da ima mnogo ljudi ovdje koji misle da bi dijaspora uzela pozicije, funkcije, poslove. Dijaspora zaista to ne želi. Oni žele priliku da investiraju, oni žele priliku da kažu što misle, oni žele priliku da doprinesu rješenjima. Ja ne znam mnogo ljudi koji bi željeli ovdje da se vrate i da uzmu nekom poziciju. Ja mislim da je bilo suprotno. Njihov doprinos bi otvorio nove mogućnosti, nove fabrike, nova radna mjesta. Omogućili bi bolje univerzitete, kvalitetnije univerzitete, ono što je neophodno za razvoj države. Mislim da nam je izuzetan minus. Ono što izuzetan minus što ne dozvoljavamo dijaspori da nam pomogne koliko ona može i želi da pomogne. A zašto ne dozvoljavamo? Je li glavni razlog to što se neko mora pomiriti sa svoje stolice da bi sjeo neki uspješni profesor, političar, umjetnik koji se ostvario vani? Sa umjetnicima je najmanje problema, sa političarima je najveći problem, zato što situacija u kojoj se nalazimo odgovara političarima koji su na vlasti. Ovo je idealna država za politiku koja je na vlasti. Oni ostvaruju u njoj sve što žele. Svaki pomak znači da možda oni neće biti na vlasti u idućem krugu. Da. Evo govorimo o uspješnim Bosancima i Hercegovcima vani. Podatak je da su Bosanci u Europskom parlamentu, parlamentu Danske, Austrije, Australije, da imamo Bosanku u Britanskom domu lordova, bivšu ministricu u švedskoj vladi, gradonačelnicu Kalmara u Švedskoj, osobu u Trumpovoj administraciji i da to niko ne zna iskoristiti. Mi imamo prijatelje svuda po svijetu, zaista, pogotovo u Sjedinjenim Američkim Državama. I činjenica da mi to ne znamo iskoristiti. Mi ne znamo razgovarati, mogu vam reći, sa strancima. A evo sad, mi imamo prijatelji među strancima kao i među, očigledno, našim ljudima koji su na određenim pozicijama u evropskim, svjetskim političkim strukturama. Ali mogu vam reći ovo, kad naši političari odu u recimo, Sjedinjene Američke Države, ja sam to vidio, bio sam prisutan. Nekad se počinju čak i svađati sa domaćinom, nekad počinju održavati lekcije, nekad počinju govoriti stvari koje bi se prenijele ovamo u našim medijima kao vidi ga kako je on ili ona, kako su oni čvrsti, kako oni to srežu, odrežu Amerikancima.
razgovaraju sa njima na način koji treba da utiče na našu publiku umjesto da utiče na promjenu ponašanja ili pomoć, dovede pomoć ljudi sa kojima razgovaramo. Umjesto da se to iza zatvorenih vrata uradi, da razgovaraju, da vide na koji način možemo dobiti pomoć ili pomoći njima da nam pomognu. Ono što se desi je razgovor sa njima koji će se prenijeti ovdje, koji je samo fiktivan, koji je samo za medije u smislu da ljudi misle da se nešto dešava. To je površno, nema suštinskih promjena. Ljudi koji su vodili ovu zemlju u najteže doba zavapili su prije neki dan da Bosna i Hercegovina više nema prijatelja u svijetu. Dijelom i zbog toga što aktuelni lideri ne putuju, ne pokušavaju uspostaviti konekcije. Što vi mislite ko je danas uopće prijatelj Bosne i Hercegovine? Evo, prošle sedmice predizborni miting turskog lidera Erdoana u Sarajevu. Predstavnici Republike Srpske govore da je Rusija prijatelj, od predstavnika Hrvata da je Hrvatska prijatelj. Ko je stvarni prijatelj Bosne i Hercegovine? To mi odgovorite još, je li Amerika ono što je nekada bila za ovu zemlju? Znate šta, najveći prijatelj Bosne i Hercegovine je Bosna i Hercegovina. Ako mi nećemo da napravimo ovu državom ono što treba da bude i mi ne uradimo ono što mi moramo da uradimo, neće nam niko pomoći. Izvan toga, Sjedinjene Američke Države su do sada pokazale da su nam najveći prijatelji. Međutim, i oni normalno imaju svoga interesa. Činjenica isto tako da i oni koji nam nisu prijatelji, mi možemo krenuti ka prijateljima, jer ova mala zemlja iz nekog razloga ima interese ne samo svog okruženja, nego i Evropske unije, i Kine, i Rusije, i normalno Sjedinjene Američke Države. Ima razloga za to. Mi moramo biti politički sposobni da iskoristimo taj interes za naše dobro. Mi to do sada nismo uspjeli. A možete li vi to uspjeti? Ono što sam ja do sada uradio, cijeli moj život, pokazuje da ja mogu sljedeći. Shvatiti kakav smo taj kompleksni sistem. Koje su poluge koje treba pomjeriti. I onda naći ljude koji će pokretati te poluge. Moja osnovna prednost je da ja ne mislim da znam sve, ne mislim da mogu sam, mislim da mi je osnovni zadatak da nađem ljude koji su sposobni da to urade i onda i dadnem zadatak i pustim ih da uradi to što treba da se uradi. Govorimo šta vi možete konkretno uraditi. Godinama ste lobirali u Americi za Bosnu i Hercegovinu. Kako to izgleda? Znamo da je lobiranje legalan biznis u Americi, ali znamo također da ima puno lobističkih organizacija koje rade protiv interesa Bosne i Hercegovine. Ajte, molim vas, recite nam kako to gore u praksi izgleda. Interesantno, ja jesam osnivački predsjednik Savjetodavnog vijeća za Bosnu i Hercegovinu, vijeće koje je odgovorno za 2 rezolucije o Srebrenici i o Američkom kongresu i za formiranje kluba prijatelja Bosne i Hercegovine u Američkom kongresu, koje je zaista tijelo koje radi za interese istine i kroz to Bosne i Hercegovine. Kako to izgleda je sljedeće. Savjetodavno vijeće nije lobistička grupa. Ona nema pravo da lobira direktno. Ona obrazuje. Ona djeluje edukativno. Dobro. A lobisti se plati. E sad, kako naša lobistička organizacija, naša savjetodavno vijeće kako djeluje, ono se jednostavno finansira od priloga ljudi i evo, počeli smo prije prošle godine, ponovo sada je bilo ta gala gdje ljudi plate da bi bili tu i to sad obezbeđuje dio godišnjeg budžeta. To jednostavno, ono se finansira od strane ljudi u Sjedinjenim Američkim Državama. Zašto država ne finansira? Jer znamo da ima finansiranje za interes Republike Srpske. Jeste, tačno. I ja se sjećam prije 5-6 godina dolazio sam ovdje sa grupom ljudi, ne, možda i to više, možda i 10 godina. Sastali se sa našim političarima koji su tada bili na vlasti i govorili im o potrebi lobiranja u Sjedinjenim Američkim Državama i svuda. I tada je odgovor bio, pa ne, i tada nam trebaju sredstva da bismo mogli to da uradimo. Odgovor je bio, šta će Dodik reći? U isto vrijeme kad je taj Dodik imao lobističku svoju grupu u Sjedinjenim Američkim Državama. U isto vrijeme. Nikada
Ta savjetodavno vijeće nije dobilo ni marke iz institucija Bosne i Hercegovine, nego ono se samo finansira, čak i samo definiše ciljeve borbe za tu dobro Bosnu i Hercegovinu. Ono što treba da se uradi, savjetodavno vijeće nije dovoljno. Nije dovoljno. Ono što treba da se uradi je da država izdvaji novac, da se nađu partneri tamo, advokatske firme, koje će kroz CNN, kroz New York Times, kroz razgovore sa senatori, kongresnim predstavnicima raditi za Bosnu i Hercegovinu. Ovo sada što se dešava u zadnjih 2, 3, 4 mjeseca, možda i ranije, Čović je imao ulagao značajnu količinu novca da bi se došlo do promjena od zakona do izbornog zakona do trećeg entiteta i danas je to aktivno. Bosna i Hercegovina ne reaguje. U Americi? U Americi. Bosna i Hercegovina ne reaguje. To je ono što govorim stalno. Nama treba da se vrati taj pojam bosanstva, da imamo Bosnu i Hercegovinu, da se borimo da tu Bosnu i Hercegovinu. Neko mora da se bori za Bosnu i Hercegovinu. Pazite, mi smo, kad smo radili sljedeće, mi smo odlučili da postoji jedan identitet. Mi smo napravili, kad kažem mi, ljudi u Bosni i Hercegovini su, elite su odlučile da prihvate koncept, ideju jednog identiteta, a to je identitet naroda. Ja se sa tim ne slažem, jer to znači kad vi imate identitet naroda što vam je najvažnije, nema koncepta države, nema koncepta građana. Oni za to ne rade. Ono što mora da prihvatimo je koncept više identiteta, od kojih je najvažniji identitet koji se veže za naciju, koja se veže za državu Bosnu i Hercegovinu, što je to bosanstvo. I to nacija je ovdje doživjela perverziju. Apsolutnu perverziju. Ne smatra se pripadnost Bosni i Hercegovini pripadnost nacionalnom pripadnošću, nego pripadnost određenoj etničkoj grupi. I to nije tačno. I ne bi smjelo da se dozvoli. Nacija je jedna. To je zastava koju ja želim da nosim. Ne da kažem ono drugo nije važno. Svi identiteti su u redu. I treba da čovjek ima više identiteta. I to je tačno. Ali jedan je prvi. To je taj države Bosne i Hercegovine. Ima li u Americi među tim krugovima koji odlučuju razumijevanja za Bosnu i Hercegovinu? Ima zaista mnogo. U Sjedinim Američkim Državama ima mnogo prijatelja Bosne i Hercegovine. Oni razumiju Bosnu i Hercegovinu, oni žele da pomognu, ali eto mi im ne pomažemo da pomognu. Njihovi interese mijenjaju, to je tačno, vremenom. Bosna i Hercegovina bila je u žiži američkog interesa, onda došao je 11. septembar. Dobro, i desilo sve se promijenilo. Nije samo, i onda Obama nije toliko bio predsjednik Obama, nije bio toliko zainteresiran predsjednik Trump, ne djeluje da je toliko zainteresiran. Međutim, ono što se desilo je da je došla Rusija, da je Rusija pokazala povećani interes i sada je normalno Amerika želi da reaguje. I nije samo Amerika, govorili ste o Turskoj, govorili ste o Kina, se pojavljuje ovdje sve više ekonomskim interesima. Turska je tu stvarno prisutna i sve te države su, ja mislim, da je u redu da one imaju svoje interese i da pokazuju, ali mi moramo biti sposobni da iskoristimo to za Bosnu i Hercegovinu. U redu, idemo na kratku pauzu. Evo nas nazad u presingu, profesor koji je doživio američki san i koji se vratio u domovinu u doba kada iz Bosne i Hercegovine ljudi masovno odlaze. Mirsad Hadžikadić, gost je presinga večeras. Kako, profesore, izgraditi pobjednički mentalitet, taj koji ima Amerika u ovoj zemlji, pa moramo priznati gubitnika? To je tačno, to je nešto čime Amerika fascinira. Zaista, bez obzira sa kim razgovarate, bez obzira, ta osoba ima osjećaj da može da pobjedi, da može da uradi sve. I to je nemoguće. Ti znaš da nekada to nije u redu, ali i da je nemoguće. Međutim, oni duboko vjeruju. Oni odu na olimpijadu prvi puta u nekom sportu. Kako, gdje idete? Idemo da pobjedimo.
Šta se očekuje? Očekuje se pobjeda. Mislim da je, ali to ima jedan interesantan moment. Oni su individualisti. Za razliku, recimo, Kineza koji su na bazi Konfucija, oni su familijarno, tradicionalno, društveno orijentisani, grupno orijentisani. Amerikanci su potpuno individualisti. Za njih nema problema. Oni mogu da pogriješe, oni se ne boje poraza, oni se samo očiste malo ustanu i idu dalje. Mi moramo naučiti dio toga. Nije dobro, mislim da je dobro biti negdje u sredini. Jer je treba voditi računa i o tradiciji koju se nalazimo, jer Amerikanci ne poštuju tradiciju uopšte, ali dobro je probati nove stvari. I mislim da je to nešto na čemu se mora raditi sa mladim ljudima. Upravo sa mladim ljudima. To je moje naredno pitanje. Mladi su uglavnom nezainteresirani za izbore. Svega 17% mladi, dakle do 30 godina, glasa. Svega 17%. A generalno skoro pola stanovništva ne glasa. 46% stanovnika ove zemlje ne izlazi na izbore. Kako ih pokrenuti? Čime? Govori da nemaju za koga glasati. Da se godinama tu vrte iste face. Evo, ove godine se dešava presedan, tu ste vi, tu je Boriša Falatar kao kandidat za hrvatskog člana predsjedništva u ime naše stranke. Dakle, nešto se ipak dešava. Kako pokrenuti ljude koji inače ne glasaju da ove godine izađu na izbore? Mislim da mladima moramo pokazati iskrenost, mora imati povjerenje u nas, moraju imati iskrenu želju da im pomognemo. Oni to osjete. Mi ne možemo to falirati. Oni znaju. I to je dovoljno pokazalo odgovor, reakcija na moju kandidaturu je mladi su možda 30-40% oni koji su rekli ovo je divno. I koji kažu kako da pomognemo i sada prvi puta imamo za koga da glasamo. Mislim da ako oni osjete da im neko zaista nudi mogućnost, a ne gradi sebi karijeru, da će oni to uraditi. Broj ljudi koji radi dobrovoljno na ovoj našoj kampanji je izuzetan i svi su oni tu ispod nekih 30-35 godina. Mnogi oni dolaze iz studentskih, sa univerziteta. Mislim da je moguće, ali moramo zaista pokazati da nam je stalo. Moramo i slušati. Mi kad razgovaramo kao tim, svi doprinose, svi se pitaju i to im daje neku snagu i volju i želju da nešto urade. Ovaj čovjek kojeg sam govorio, student, koji je rekao ja sam iskra, je zaista primjer da se može. I svi ti isti mladi kad odu vani, odu u uređen sistem, postižu vrhunske rezultate u nauci, biznisu, umjetnosti. Dakle, rješenje za ovaj problem Bosne i Hercegovine je vrlo jednostavno. Dakle, urediti sistem ovdje i omogućiti tim mladim ljudima da ne idu vani da bi se realizirali, nego da to urade u svojoj zemlji. I vjerujte mi, ja ne mislim da žele da odu. Oni su gurnuti da odu. Mi im ne dajemo priliku i razlog da ostanu. I kao da nekom to odgovara da bi mogli i dalje kontrolisati političku ovu državu na način na koji kontrolišu. Mi uložimo i te mlade ljude i onda ih pošaljemo u jednu Njemačku. Bosna finansira Njemačku. Ljude za Njemačku. Tačno. I sad, a ne treba mnogo. Zaista žele da ostanu. Ovo je najljepša zemlja. Zar može biti bolje? Pogledajte geografsku lokaciju. Pogledajte klimu. Pogledajte sposobnost ljudi. Pogledajte resurse. Idealno mjesto. Mladi to znaju. Ne žele oni da idu. Samo zaista ih mi gurnemo i kažemo dobro. Jer im ne dajemo dobro univerzitet, dobro obrazovanje. Mi ne dajemo priliku da dobiju posao. Mi ne dajemo priliku da se pokažu i iskažu. Pa šta da radi drugo? Vi govorite neko je za to kriv. Ajte, molim vas, budite malo konkretniji. Ko? 23 godine politike, znate kad i ko je bio na vlasti. Uglavnom isti. Isti. I vrijeme je zaista. Ali pa kad pogledate opciju, koje opcije postoje? Ovdje faktički imaju dvije ideje. Jedna ideja te etničko-klerikalne stranke, partije, recimo, da je nazovimo ideja. A druga je nekakva socijaldemokratija koja je naslijedila socijalistički organizacioni dio, političari koji su bili uključeni u te procese i onda su prihvatili evropsku ideju socijaldemokratije. Sve ostale stranke su nastale iz te dvije stranke i ima ih milion. Nastale su i te dvije ideje. Ono što čemu mi govorimo je nekakav centar. Vi ste dakle tu negdje između te dvije? Mi smo negdje između. Zato što je, evo, kad pogledate recimo ekonomski,
mi nikada nismo imali ovaj razgovor. Nikada ja nisam čuo jednog političara da govori o načinu na koji ćemo mi organizirati ekonomiju. Da li je to socijaldemokratija, da li je to liberalni kapitalizam? Nikada ja nisam čuo taj razgovor. Ali je izuzetno važan. Jer liberalni kapitalizam je u Americi. On je izuzetno brz, on dovodi do promjena u društvu, on omogućava razvoj društva, ekonomski razvoj društva, ali isto tako ima potencijal da i proizvede razlike u društvu, da ima mnogo bogatih, mnogo onih koji nema. Bogati se povećavaju i povećava se bogatstvo, a sve više je siromašni, a srednja klasa polako nestaje. I to je taj problem. Bez srednje klase nemate dobre države, ali pašte, socijaldemokratija je ta evropska. Ona kaže, imamo više društvenih socijalnih programa, dok liberalni kapitalizam sve to treba privatizirati. Mi smo centar u tom smislu da treba omogućiti privatnoj industriji da radi, ali isto tako društvo mora da ima nekakav pregled na gledanje. Ne priča se o tim strateškim stvarima, lakše je govoriti o vitalnim nacionalnim interesima, vrtiti ljude. I zašto ne drugi ne valja, onaj tamo ne valja, onaj nikada nije valjao i takve stvari. Dobro. Vi izlazite kao nezavisni kandidat na izbore ili kao dio neke političke platforme, stranke ili šta već? Ja sam nezavisni kandidat upravo zbog toga što nisam htio da budem dio ove prošlosti 23 godine. Ja želim da se okrenem ka budućnosti. Mislim da će se iskristalizirati sa kim možemo da radimo. Ima dobrih ljudi svuda, to je tačno. Kad kažem nezavisni kandidat, želim da kažem i ovo. Mi smo formirali političku organizaciju koja se zove Mirsad Hadžikadić crtica Platforma za progres. Nije to stranka, ne možete biti član stranke, samo iz operativnih razloga, zato što nisam htio da, ako postoji donacija, da dolaze na moj privatni račun i da možemo zaposliti ljude koji mogu da rade, a ja kao pojedinac to ne mogu, samo iz operativnih razloga. Ali ja sam kao kandidat nezavisni, nisam dio da budem dio ničije opcije. Je li zvala neka od stranaka vladajućih ili opozicijoni da budete njihov kandidat? Dvije manje stranke su zvale, a drugi su razgovarali o mogućnost podrške ovoj kandidaturi. Koje stranke? Nisam dobio njih dozvol da govorim, pa ne mogu. Aha, a očekujete li da vas kao nezavisnog kandidata podrži neka grupa stranaka ili vidimo danas ima puno nezavisnih blokova? Da. Zaista sam očekivao i još uvijek očekujem da je moguće da mene kao nezavisnog kandidata mogu podržati ljude, pogotovo građanske stranke, pošto ja govorim o građanskoj Bosni i Hercegovini. I da će to biti možda početak kohezivnih procesa na lijevom centru ljevice, koji bi mogli reći, bar na tom nivou možemo se dogovoriti, pa onda da to može biti razgovor dalje. Razlog što mi nismo formirali stranku i upravo to ima ih previše. I želio sam da vidim da li može ova kandidatura biti razlog za konsolidaciju stvari među građanskim strankama. Možda je još uvijek moguće, možda nije, ne znam, ali ukoliko se to ne desi, nakon izbora onda ćemo formirati stranku. Bojite li se napada ovih iz nacionalnih opcija na vas? Govorili ste već od početka emisije o blatu, prljavštini političkoj i vašoj spremnosti da uđete u nju ovdje. Koga se od kandidata, od suparnika na jesenjim izborima najviše pribojava? Evo danas, neočekivano, Sebija Izetbegović odustala od kandidature za člana predsjedništva nakon što je to protekle sedmice uradio i Denis Zvizdić. Iskreno rečeno, blata se ne bojim jer nije moje. To je njihovo blato. Oni koji ne žele da vide da je to njihovo, ja tu ne mogu ništa pomoći. Što se tiče kandidature, drugih kandidatura, uopšte me ne interesuje ko su protiv kandidata. Uopšte. Ne bojim se nikoga, spreman sam da idem protiv svih. Govorim sljedeće. Ovo je zaista novo, potpuno drugačije. Ovo je pokret, ovo nešto što do sada nije bilo. U smislu spremnosti poruke, u smislu spremnosti kandidata, ja nemam protiv kandidata. Ako izgubite na izborima, hoćete se vratiti u Ameriku? Rekao sam, ovo je dugoročni proces. Ovo je početak promjene. Dok se promjene ne završe, ja ne idem nikuda. To može trajati? Neka traje. Ja sam spreman. Dobro, bližimo se kraju emisije. Hoću da prođemo kratko kroz aktualne probleme Bosne i Hercegovine, da vidimo kako biste ih vi riješili. Iseljavanje stanovništva. Iseljavanje stanovništva je izuzetan problem zato što je demografija jedna od osnovnih stvari koje definišu šta se dešava sa jednim društvom. Iseljavanje stanovništva mora da se zaustavi i da se
preokrene, da se ljudi počinju vraćati. To se ne može desiti bez riješenih političkih uslova, dok ne dođe do pozitivnih ekonomskih procesa i dok ne bude država prava, da ne počne država prava u ovoj državi. Hoće li ljudi da se vraćaju, naši ljudi iz inostranstva? Da li bi, ako bi ovo bila uređena zemlja, da li bi se vratili? Ne samo oni koji odu u penziju, nego i mlađi. Mlađi ljudi bi se stariji ljudi bi se sigurno vratili. Mlađi ljudi koji su tamo uspjeli nešto, formirali su firme, ja mislim da bi se oni vratili. Studenti, mladi ljudi bi se vratili možda nakon određenih 10-20 godina, ali vjerujem da bi nas broj povratnika iznenadio pozitivno. Onih koji zaista žele da se vrati u Bosnu i Hercegovinu. Kako biste riješili problem niskog životnog standarda, nedostatka posla i generalno slabašne ekonomije u ovoj zemlji? Sve počinje od sud mora biti nezavisan, mora biti dio procesa ukidanja korupcije ili smanjenja korupcije. Bez korupcije nema investicija. Ono što ja mogu i treba i želim kao član predsjedništva na što da utičem, jedna od ingerencija je su investicije. Investicija nema bez pravne države, bez ukidanja korupcije. Ono što bih radio, tražio bih investicije, ali isto bih tražio da se formira bescarinska zona i da se za investicije izvana. Isto bih tražio da se omogući ljudima koji su formirali firme u prve 3 godine da ne plaćaju porez. Pazite, bezbjednost, sigurnost države je jedna od osnovnih ingerencija člana predsjedništva. Ekonomija uspješna je pitanje bezbjednosti. Da ljudi promoviraju Bosnu i Hercegovinu, a ne određene etničke grupe je pitanje sigurnosti. Ostanak mladih je pitanje sigurnosti Bosne i Hercegovine. Odoše Bosanci i Hercegovci, dolaze migranti iz raznih zemalja. Kako vi to vidite? Migrantima se mora pomoći, to je tačno, ali mi isto moramo imati politiku neku koja će reći ko može ući pod kojim uslovima, koliko može ostati raditi sa evropskim državama. Mi moramo biti dio procesa Evropske unije. Ne možemo mi razmišljati o tome sami. Mi moramo razgovarati sa okruženjem. Nije to samo pitanje Bosne i Hercegovine, nego i Srbije, i Hrvatske, i svih oko nas. Evo kratko goruće pitanje zadnjih mjeseci, izborni zakon. Mnogi kažu da je prijedlog HDZ-a na tragu toga kao kad bi u Americi crnci glasali za crnce, bijelci samo za bijelce. Kako vi vidite rješenje ovog već Gordijevog čvora? Mislim da je ovi prijedlog za promjenu izbornog zakona vode ka daljoj segregaciji stvarno društva. Mislim da to nijedno normalno, napredno, zapadno, demokratsko društvo ne bi prihvatilo. Ono što oni kažu, ukoliko se u demokratiji da većina može da tiraniše manjinu i u ovom slučaju, kaže, Bošnjaci bi uvijek birali bošnjačkog predsjednika da je samo jedan predsjednik umjesto predsjedništva. Nije tačno. Pogledajte što se dešava u Americi. Protestanti bi uvijek bili predsjednici. A bio je predsjednik Kennedy. Pa je došao Obama. Pa su imali kandidata koji su bili Jevreji. Nije tačno. Ljudi shvate da su u ovom, da im je u interesu zajednička, efikasna, dobra država i biraju najboljeg čovjeka. Ja sam apsolutno uvjeren da bi Bošnjaci birali najsposobnijeg čovjeka, bez obzira koje on i odakle dolazi. A tačno je da Amerika uvede, pazite, da Amerika uvede sljedeće, da kaže svi moraju imati člana predsjedništva ili određen broj mjesta u američkom kongresu. Pa koliko mjesta treba onima iz Latinske Amerike, pa onima iz Afrike, pa Kuba, pa Njemačka, pa Kina, pa... I onda se to mijenja. Da u Americi uvedemo ustav i zakonski proces koji imamo u Bosni i Hercegovini, za 8 godina Amerika bi se raspala. Ne bi pomogli ni kompjuterski algoritmi. Za kraj, hoće li se ovdje ikada desiti da Rom, Jevrej, Crnac, Bosanac postane predsjednik? To je jedini način ka budućnosti. Mi moramo imati jednog predsjednika za kojeg svi moraju birati, pa čak i ako kažemo hajde da imamo 3 predsjednika, ali da svako može birati bilo kojeg, glasati za bilo koga od ta 3, bar bi bili bliže nekakvoj budućnosti. Hvala vam. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Bio je ovo Pressing. Doviđenja.